Reč je o dva programa, programu javnih radova i programu stručne prakse u vezi sa kojima i potpisujemo današnji sporazum. Vrednost ovih programa je 13 miliona dinara, vrednost programa stručne prakse 8 i vrednost programa javnih radova je 5 miliona dinara. Ono što planiramo da kroz program javnih radova angažujemo 45 nezaposlenih lica s evidencije nacionalne službe, a da kroz program stručne prakse angažujemo 29 volontera pripravnika. Kao i svih prethodnih godine, ove godine ciljan je na visoko obrazovane ljude, da njih prevashodno angažujemo, tako da će od ukupne kvote 20 lica biti sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Takođe, hteo bih da kažem da smo mi juče predali zvaničan zahtev nacionalnoj službi za sufinansiranje programa samozapošljavanja i mislim da smo jedna od retkih lokalnih samouprava koji je pre roka predala ovaj zahtev. Kroz program samozapošljavanja planiramo da dodelimo 39 subvencija pod uslovom da naš zahtev bude pozitivno rešen. Lokalna samouprava, odnosno grad Pirot, je u budžetu izdvojio 5 miliona dinara za samozapošljavanje i očekujemo od Republike Srbije, tačnije iz republičkog budžeta, još 4 miliona i 750.000 dinara. Pored ova tri programa koje realizamo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, mi imamo još jedan program, to je program obuka za deficitarna zanimanja na tržištu rada, odnosno obuke na radnom mestu, koje ćemo od ove godine realizovati sa ZIP centrom za mlade iz Pirota, koji imaju iskustvo u realizaciji ovog vida obuke. Planirali smo budžet za ove obuke u iznosu od 1 milion dinara i planiramo da u ovoj godini angažujemo 10 ljudi. Nakon ove godine planiramo povećanje kvote što se tiče ovih obuka, tako da ćemo 2021. i 2022. godini uključiti još 30 lica. Potpisivanjem ovog sporazuma steći će se uslovi da mi već objavimo javne pozive. Ono što nas očekuje je da 8. maja objavimo javne pozive i za stručnu praksu i za program javnih radova. Što se tiče programa samozapošljavanja, verovatno će on biti sredinom juna, a tokom juna meseca ćemo i krenuti u realizaciju programa obuka za deficitarna zanimanja.